как порочит остану, приятели тежко остану. Да слуги пробваш, но не се ти сазо. Саку свою тайну прими. Ти
teme. Nikad nećeš stati tu. Dalina nas njeni uku i polako da se gani. Jutro svema tuži mi na nome smoveš. Mene ne. Ali nikad neću voj, njega ljubomorno čuva. Sane mi luta, nigdje nisam stigao. Krademo noći dvije puta. Pružaš ruku i polako da se gani. Jutro svema noći mi na nome zoveš. Mene nema i spava noći jasno vidim. Kao da si tu tuđi. Pružaš ruku i polako da se gani. Jutro svema noći mi na nome zoveš. Mene nema i polako da se gani. Jutro svema tuđi mi na nome zoveš. Mene nema. Da ubijamo zajedno da li se noć. Ja tebe volim, volim ko Boga, al sreće nema. Mrgane! Ona mora mene dres! Mrgane! Kuma i Peru blesavoga snimiš.
chodzi o dyskusję. Ja się wykrytywał, to ja bym... Thank you.
kanal, prosti kanal i po našoj jaroj. Između dva kinga. Ja radim se vijeca, znam što je jara. A ovo je tamo gosti. Rezerve, Petrović, dobro, dobro.
Poštovani gledalci, ljubitelji fudbala, dobrodošli na stadion Livadice. Danas u Bačkom Jarku, međunarodna prijateljska fudbalska utakmica. Igraju nama dragi gosti, lideri na tabeli prve lige Republike Srpske, fudbalski klub Modrića, nekadašnji član premijer lige i osvajač premijer lige i osmo plasirana ekipa Srpske lige Grupa Vojvodina, domaći klub Mladost. Evo jaktera u obe ekipe. Gosti iz Modriče u crvenoj opremi, broj 1 Milojević, 2 Prljeta, 18 Andrić, 16 Kostadinović, 24 Pavlović, broj 7 Milaković, 15 Lukić, 22 Rakić, 8 Tomić, 9 Ristić, 17 Đaković. Šef stručnog štaba, legendarni jugoslovenski, a možemo reći i svetski, levokrili napadač, kako volim reći, Lane sa Trebave, gospodin Nikola Nikić, kojega pozdravljamo. Nikola, javi se Nikola. I član zlatne generacije fudbalskog kluba Železničara sa Grbavice. Domaćini u plavoj opremi, broj 1 Lolić, broj 7 Pajić, 3 Ratić, 5 Kantar, 6 Tomić, 2 Marković, 8 Mudrinić, 9 Dikić, 10 Vukanac, 11 Tomić. Šef stručnog štaba Mladosti, također legendarni fudbaler Veleže iz Mostara, danas vrlo uspešan trener, gospodin Nikola Meselđija. Nikola, javi se. Sudijska trojka, Stojan Šibul, glavni sudija, pomoćnici Srđan Pavlis i Mladen Rosić.
svi iz Bačkog Jarka. Takođe danas sa nama predsednik fudbalskog kluba Mudrica i član izvršnog odbora Fudbalskog saveza Republike Srpske, gospodin Zdravko Jovanović sa svojim saradnicima, članovima uprave, direktor kluba gospodin Lazar Gerić i član uprave Dušan Popović. A takođe sa nama i danas najuže rukovodstvo domaćina fudbalskog kluba Mladost, na čijem je čelu predsednik Predrag Ćulebrk, dva potpredsednika Branislav Rosić i Mile Smiljanić, članovi uprave Mišo Gahovac, Dejan Mihalica, Milan Mandić, Radovan Pilić, direktor kluba Dragan Mandić, sekretar Gajo Kozomara i nezaobilazna naša tetka Drena. Takođe danas se nama i medijski sponzori ove međunarodne utakmice, novinski list Sportski žurnal Beograd, Sportski list Sport iz Beograda, Dnevnik iz Novog Sada, Glas Srpske iz Banja Luke, Radio Modrica, Radio Temerin, Televizija Republike Srpske iz Banja Luke i Televizija SOS kanal iz Beograda. Imaćete prilike narednih dana i večeri da gledate snimak utakmice i druženje na kanalima Televizije SOS Beograd i Radio Televizije Republike Srpske. Sa nama i danas legendarni, jedini koji je igrao finale Kupa evropskih šampiona, naš Josip Pirmajer, član zlatnih generacija fudbalskog kluba Partizan, koji je sa Nikolom Nikićem danas izveo početni udarac. Pozdravljamo legendu Josipa Pirmajera. Dobro došli na stadion Livadice. Dobro, jedniko, sad ajde. Izmini, Petro, izmini, hvala. Hey!
Zamena Golmana u ekipi Modriče, izašao Milojević, ispred mreže Stefan Milaković. Stefan Milkanović, može ovako, Milkanović.
Ima i Milaković. Se momci, smo rekli. Nema udaranja. Još jedan sportski pozdrav, poštovani gledaoci, dobrodošli na stadion Livadice, 30. minut prvog poluvremena, po prvi put međunarodna prijateljska fudbalska utakmica između od danas dva bratska kluba. Naši dragi gosti iz Modriče, fudbalski klub Modriča, lider na tabeli prve lige Republike Srpske, i domaćin osmo plasirana ekipa Srpske lige grupa Vojvodina, fudbalski klub Mladost. Evo za sve vas akteri u obe ekipe koji ste pristigli kasnije, gosti iz Modriče, crvena oprema, na golu je Milkanović sa brojem 2 Prljata, 18 Andrić, 16 Kosta Dinović,
24 Pavlović, broj 7 Milaković, 15 Lukić, 22 Rakić, 8 Tomić, 9 Ristić, 17 Đaković. 6 stručnog štaba, gospodin Nikola Nikić, koji na klupi čuva svoju najbolju desetorku za drugo poluvreme. A na klupi gostiju iz Modriče su Petrović, Despotović, Latković, Asanović, Savić, Kostadinović, Jolović, Vidaković, Vujanić, Kuzmanović. Domaćini u plavoj opremi, broj 1 Lolić, sa brojem 7 Pajić, 3 Ratić, 5 Kantar, 6 Tomić, 4 Kozomora, 2 Marković, 8 Mudrinić, 9 Dikić, 10 Vukanac, 11 Tomić. Rezerve na klupi Mladosti: Krga, Stojanović, Višekruna, Svitić, Zeljković, Popin, Krasić, Milić, Erak, Đukić, Mitrović, Rajić. Šef stručnog štaba gospodin Nikola Meselđija. Sudijska trojka: Stojan Šibov, Srđan Pavlis i Mladen Rosić. Delegat utakmice gospodin Neđo Kozomora. Najlepši delegat u Vojvodini. Oh,
U toku je 35. minut, za sada bez golova. Da se zahvalimo i medijskim pokroviteljima današnje međunarodne fudbalske utakmice. I od danas dva bratska kluba iz Republike Srpske, fudbalski klub Modrica i naši domaćini fudbalski klub Mladost Bački Jarak. A medijski pokrovitelji su sport